Znate li šta je ovo? Ruka sa stečka, sa bosanskog stečka. Šta je još ovo? Ruka vojnika armije Republike Bosne i Hercegovine. Nije. To vam je zajednička baština. Danas. Dakle, bosanski stečak je stavljen kao zajednička baština četiri države Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Crne Gore i Srbije. Desilo se to zato što nismo brinuli o tome. Zato što iz Sarajeva prijavljeno, dakle, bosanski stečak je prijavljen od čovjeka koji je pokojni, pa mu nećemo ime spominjati, znači se ne bi bojali da ga spominu da je živ, a neko nije reagirao. Jedini čovjek koji je reagirao na to bio Ibrahim Pašić i on je rahmetlija. Pa su ga nazivali nacistom i šovinistom i svakakvim imenima. Ovo je uvod, dakle, da vam samo prezentiram šta radimo u sljedećem kolu. Mapa kulturnog nasljeđa Bošnjaka. Jako je slaba pikselaža, ona je puno sadržajnija i koloritnija, nešto se desilo u ovom prijenosu. Dakle, ovdje se vidi, na ovoj mapi se vidi taj prostor. Ne zadiremo mi ni, ovo mapa crtanje nekih novih granica. Ovo će mapa biti poklon u sljedećih pet knjiga. Dakle, ovdje se vidi taj prostor gdje su živjeli Bošnjaci. I vidi se taj stečak koji se rasprostire i u Hrvatskoj, i u Srbiji, i u Crnoj Gori. Na onom prostoru gdje je nekada egzistiralo srednjovjekovno Bosansko kraljevstvo. Jel? I to je sada, nažalost, zajednička baština. Nešto više o tome, dakle, o historijskom uvidu i onome na čemu radi upravo na drugom kolu, reći će vam Ajdin Husein Spahić, profesor historije države i prava na ovom fakultetu i autor, i koautor knjige Historija Bošnjaka, koja će izaći 1. marta. Izvoli, Ajdin. Srdačno selamim, pozdravljam sve prisutne i moram kazati da sam upoređen sa ikonom BH historije Mustafom Imamovićem, što me ostavilo bez teksta. Pa ću pročitati tekst koji sam planirao nekako da prepričam kao moji prethodnici i slagao bih ako bih rekao da nemam u ovom momentu izuzetnu tremu zbog svih ovih najava i zbog jedne činjenice koju nisam znao do ovog momenta. Pitao sam se gdje su oni koji su po mome mišljenju pozvani da napišu nešto o Bošnjacima. I evo saznao sam da nisu smjeli. Ja ih razumijem zato što su pola vijeka živjeli pod presijom, zato što pola vijeka su morali pisati knjige ili čitati knjige u kojima nema ili Bosne i Hercegovine ili Bošnjaka. Zahvaljujem vam svima koji ste večeras odvojili vrijeme i koji ovdje prisustvujete i koji uveličavate ovaj događaj. Zahvaljujem istovremeno i nositeljima ovog projekta na časti koju su mi ukazali i prilici koju su mi dali u pisanju jedne od ovih knjiga. U određenju svakog naroda presudna su dva osnovna elementa. Porijeklo, odnosno njegova etnogeneza i prostor na kojem taj narod živi. Stoga svaka rekonstrukcija historije Bošnjaka mora početi pitanjem njihovog porijekla kao naroda i njihove etnogeneze. Svojevremeno je Hamza Humo u vrlo teškom periodu 1924. godine pisao sljedeće. Citiram, nazvaše me Hamzom, kao što nazvaše hiljade ljudi iz pustinja divljih beduina i onih iz pazara visokog Irana, što prodaju čilime, biser, nakit, žene. O, čudno je to, čudno. Da, ovdje, u našoj zemlji kraj Evrope. Hamzov zovu mene. Često mislim na te Muhamedov striče, o veliki Hamza. U bici kod Uhuda, ko lav se boriš. O, čudno je to, čudno. Da, ovdje, u našoj zemlji kraj Evrope. Hamzom zovu mene. Kraj citata. Ovo je bio pokušaj Hamze Hume da da odgovor na stalnu bosansku ili bošnjačko-muslimansku upitanost ko smo, odakle smo, gdje smo i kuda idemo. Prvobitno na ovim prostorima živješe i Iliri, romaniziraše ih Rimljani, osvojiše ih Slaveni.
politeisti i bogumili, patareni ili babuni, vremenom bijahu izmiješani sa rimokatolicima, pravoslavcima, muslimanima, jevrejima i drugim. Dobri Bošnjani bijahu prijelijepi kolorit i mozaik multietničnosti i tada, u srednjem vijeku, kada se multietničnost životom plaćala. Bez obzira što je islam jedna od bitnih odrednica bošnjačkog etničkog identiteta, njihov je kategorijalni aparat, kako je svojevremeno pisao uvaženi rahmetli Mustafa Imamović, u biti helenistički, to jest evropski. Među evropskim muslimanima, kako je to primijetio američki antropolog William Lockwood, historijski i politički posmatrano, najznačajniji su upravo, kako on kaže, bosanski muslimani. Skoro sve etničke skupine na Balkanu mogu se u osnovi odrediti na temelju dva kriterija, na temelju jezika i na temelju vjere. Kod Albanaca je tako, bez obzira na vjeru, jezik predstavljao odlučujući faktor prilikom nacionalnog, odnosno etničkog, homogenizovanja. S druge strane, kod većine južnih Slavena, sa izuzetkom Bugara, Makedonaca i Slovenaca, vjera je bila i ostala etnička vododjelnica i osnovni element etničkog određenja i nacionalne kohezije. Početni faktor u etnogenezi Bošnjaka svakako je etnicitet i jezik, koji su oni kao i svi južni Slaveni donijeli iz svoje pradomovine, iza Karpata. Doseljavanjem u Bosnu, Slaveni su zatekli nešto romanizovanog stanovništva, uglavnom ilirskog ili traškog porijekla. 1463. godine Osmansko carstvo je okupiralo ove prostore, donoseći sa sobom Milet sistem, do tada i tada nepoznat Evropi. Bili smo privilegovani da kao narod živimo u tolerantnom okruženju s drugim i drugačijim, razvijajući se vjekovima u tom i takvom okruženju. Ali i dalje će ostati pitanje da li su nas i Osmanlije najbolje razumjeli kada smo 1830. zavapili: pomozite nam u traženju autonomije Bosne. I Austro-Ugarsku su Bošnjaci dočekali spremni za suživot i toleranciju. Istina, podijeljeni djelovanjem susjednih zemalja i njihovih tada zrelih ideologija, prvenstveno nacionalnih, ideologija koje su po Bošnjake nerijetko bile vrlo agresivne i kobne. U vrijeme Austro-Ugarske okupacije, proces izgradnje srpske nacionalne svijesti kod bosansko-hercegovačkog pravoslavnog stanovništva već je bio završen. Na drugoj strani, proces formiranja hrvatske nacionalne svijesti kod bosansko-hercegovačkog katoličkog stanovništva je bio u toku, odvijajući se sa znatnim zakašnjenjem u odnosu na susjedne zemlje u kojima su živjeli Hrvati. Na trećoj strani, razvoj bosanskih muslimana kao nacionalne skupine, koji su se pojavili kao društveno-politički faktor i poseban južnoslavenski politički etnicitet sa vlastitom feudalnom klasom, još u vrijeme osmanske uprave imao je svoje specifičnosti. Držeći se vlastitog vjerskog identiteta, vjerujući u ideju jedinstvene bosanske nacije i vjekovima dijelići bosansko-hercegovački životni prostor s pripadnicima drugih vjerskih zajednica, bosanski muslimani su u potpuno legitimnu i legalnu borbu za nacionalno ostvarenje krenuli posljednji. Cijena te borbe je bila izuzetno skupo plaćena u vidu ekonomicida, kulturocida, ekocida, urbicida, elitocida, sociocida, pa sve do genocida. To je bila borba na dva kolosijeka, borba za zemlju i borba za vlastiti nacionalni identitet. Nakon dvije okupacije i perioda države Slovenaca i Hrvata Srba, nastupilo je vrijeme kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, pa potom period stare i nove Jugoslavije. I u tim periodima borili su se Bošnjaci za Bosnu zajedno sa drugim narodima. Međutim, ovdje postoji bitna razlika. Dok je među drugim narodima, i to pretežno, bilo onih koji su na Bosnu i Hercegovinu gledali alternativno, Bošnjaci su na Bosnu i Hercegovinu gledali i dan danas gledaju isključivo ultimativno, ili Bosna ili ništa, jer Bošnjaci nemaju oca i majku u dvije države, nego je njima i otac i majka Bosna i Hercegovina. I nakon Zavnobihevskog, nego onog dobro poznatog da je Bosna i, Ustav 31. januara 1946. godine izbrisa muslimane iz naroda i oduze im jednu buhtinju. Čekali su Bošnjaci buhtinju sve do 1963. novog ustava, odnosno 1968. kada je malo M prešlo u veliko. Ni slutio Bošnjak nije koliko se skupo nakon izborene državnosti plaća nezavisnost i definitivno etabliranje nacionalnosti. I onda dođoše 90.
Bošnjaci su se u najvećem broju zajedno sa drugima borili za državu Bosnu i Hercegovinu, da bi onda obnovili dugo zatirani, potirani i ubijani nacionalni element. Nakon genocida i najskuplje cijene koju kolektiv može platiti, uslijedila jedna nova era u životu ove zemlje. I na kraju, uz poruke suživota, ljubavi i tolerancije, ovdje i sada poručujemo. Ova zemlja je zemlja svih njenih naroda i građana, pri čemu su svi narodi i njeni građani, ali prvo potpuno svjesni svoje nacionalnosti. Građanski koncept u ovoj zemlji može opstati ako i samo ako svi nacionalni idiomi budu podjednako slobodni, uključujući i onaj bošnjački, ukoliko su svi po uzoru na gotovo sve evropske zemlje nacionalno osviješteni. Jer voljeti svoju naciju, čuvati njene tradicionalne kulturno-historijske vrijednosti i poštovati druge nacije sa svim njihovim specifikumima nije antigrađanski koncept, to je savremeni civilizacijski koncept. Hvala vam za pažnju.